Na osnovu zakona o kantonalnim ministarstvima i drugim tijelima kantonalne uprave te na osnovu odluke vlade Srednjobosanskog kantona o usvajanju programa i kriterije utroška sredstava iz rezerve vlade kantona poticaj vodoprivredi za 2025. godinu, sufinansiranje neprofitnim organizacijama u nabavci opreme za ublažavanje negativnih posljedica voda iz nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u 2025. objavljen je javni poziv za odabir korisnika budžetskih sredstava iz rezerve vlade kantona poticaj vodoprivredi za 2025. iz nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Srednjobosanskog kantona. Riječ je o sredstvima u iznosu od 30.000 konvertibilnih maraka. Sve detalje javnog poziva koji ostaje otvoren 15 dana od dana objave, kao i zahtjev za prijavu na javni poziv možete preuzeti na web stranici vlade Srednjobosanskog kantona.